Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Sektor za vanredne situacije MUP-a Srbije uputio je upozorenje opštinama Sremskog okruga na osnovu hidrometeorološkog upozorenja izdatog od strane Republičkog hidrometeorološkog zavoda, koji prognozira da se u toku večeri očekuje nestabilno vreme, mestimično sa pljuskovima i grmljavinom. Lokalno se očekuju obilne padavine preko 20 mm za 3 sata, a pri grmljavinskim procesima i pojava grada i olujnog vetra. U upozorenju se navodi da u saradnji sa nadležnim inspekcijskim i komunalnim službama preventivno opštinski štabovi za vanredne situacije trebaju izvršiti obilaske kritičnih lokacija na vodotokovima drugog reda, kao što su propusti i mostovi, sprečiti moguća zagušenja i preduzeti adekvatne mere na otklanjanju uočenih nedostataka. Staviti u pripravnost nadležne komunalne službe tokom 1. i 2. augusta, kao i sve ostale subjekte koji su osposobljeni za reagovanje u ovakvim situacijama. Izvršiti koordinaciju sa teritorijalno nadležnim javnim vodoprivrednim preduzećima u slučaju sprovođenja odbrane od poplava. U akciji suzbijanja trgovine narkoticima, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su zaplenili 26 kesica sa praškastom supstancom sumnjivom na heroin, težine 36,8 grama, nađenih u pretresu stana 46-godišnjeg SB. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, a osumnjičen je uz krivičnu prijavu za krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga saslušan u Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici, nakon čega mu je određen pritvor do 30 dana. U Srbiji su registrovana 3 slučaja obolevanja od groznice zapadnog Nila, a jedna osoba je preminula, saopšteno je danas iz Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Na osnovu podataka dostavljenih institutu i laboratorijskih kriterijuma registrovana su 3 slučaja obolevanja od groznice zapadnog Nila, uključujući jedan smrtni ishod koji se može dovesti u vezu sa obolevanjem od groznice zapadnog Nila kod pacijenta starosti 81 godinu, navodi se u saopštenju. Registrovane su 2 osobe obolele u Južnobanatskom i jedna u Mačvanskom okrugu. Da bi slučaj infekcije virusom zapadnog Nila bio potvrđen kod pacijenta uz ispoljenu kliničku sliku, neophodno je da se potvrdi prisustvo odgovarajućih antitela u likvoru kod obolelog pacijenta. Zbog obeležavanja slave Svetog Ilije i slave mesne zajednice Stara Pazova od danas pa do 3. avgusta za saobraćaj motornih vozila zatvoren je deo Svetosavske ulice i ulice Vuka Karadžića. Saobraćajnom signalizacijom je obeležen zatvoreni deo Svetosavske ulice od ulica Partizanske i Vuka Karadžića do ulice Partizanskog podunavskog odreda. Saobraćajnom signalizacijom je saobraćaj za motorna vozila preusmeren u ulice Branka Radičevića i Jana Sikore. Na aerodromu Batajnica sutra će biti obeležen dan avijacije, slava 204. vazduhoplovne brigade i slava paraklisa Svetog proroka Ilije. U 8 časova u paraklisu biće služena sveta liturgija, u 9 rezanje slavskog kolača, a svečanost povodom dana avijacije biće na centralnoj stajnici od 10 časova. Za goste je predviđen i prigodan koktel. Dan avijacije obeležava se u znak sećanja na isti datum iz 1893. godine, kada se prvi put zvanično pominje vazduhoplovstvo u tadašnjoj srpskoj vojsci. Posle Prvog svetskog rata i formiranja jugoslovenskog vazduhoplovstva, kraljevim ukazom od 1924. godine određeno je da se 2. avgust, crkveni praznik Sveti Ilija, slavi kao vazduhoplovna slava. Sveti Ilija, gromovnik, uzet je za zaštitnika vojnika, a zatim i vazduhoplovaca Kraljevine Jugoslavije. Na koncertu mladih muzičkih talenata u subotu uveče u Staroj Pazovi čuli su se različiti žanrovi muzike od klasičnih kompozicija do rock i hard pesama. Na gitari se predstavila Ana Havran, kao vokalni solista Milica Dabić, koju je pored Ane na gitari pratio i Branislav Ožegović iz Zemuna na saksofonu, a zatim su nastupili Neplanirani putnici, muzički sastav iz Inđije, koji svira domaći rock. Nažalost, malobrojna publika je mogla da čuje i 2 njihove autorske numere, a program je završio staropazovački bend Četvrta dimenzija. Organizatori ovog programa, Kancelarija za mlade, Centar za kulturu i Narodna biblioteka Dositej Obradović, najavili su sledeći za 13. avgust, također u Staroj Pazovi na letnjoj sceni ispred pozorišne sale.
Srpski teniser Novak Đoković povećao je prednost na najnovijoj ATP listi i sada ima skoro 6000 bodova više od drugoplasiranog Andija Mareja. U odnosu na prošlu nedelju Đoković ima 1000 poena više, 16.040, dok Marej zadržao 10.065 kao i trećeplasirani Roger Federer 5.945. Vreme će sutra pre podne biti promenljivo oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, uglavnom tokom jutra. Posle podne očekuje se razvedravanje. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura 18, a najviša dnevna 29 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.